UNS podsjeća da je zakonom o javnom informisanju i medijima propisano da se medije u javnom vlasništvu moraju privatizovati do 1. jula ove godine, dakle za najviše 26 dana, a da do danas nije objavljen ni jedan javni poziv za njihovu prodaju koji mora da traje 30 dana. Ipak izmenom člana 20 zakona o privatizaciji koja je stupila na snagu u 28. maja, a odnosi se na sva pravna lica, i izdavače medija, vlasnici moraju da prave novu procenu vrednosti kapitala, što će uz ostale procedure koje iz ovog proizjelaze značiti produženje roka privatizacije za više meseci. UNS ističe da je posebno važna činjenica da zakon o javnom informisanju i medijima propisuje finansiranje medija u javnom vlasništvu do 1. jula. Svako pomeranje rokova podrazumeva da lokalne samouprave treba da nastave njihovo redovno finansiranje do privatizacije, iako su njihovi budžeti pravljeni u skladu sa prvobitno donetim zakonom do 1. jula. UNS podsjeća da će samo nova procena kapitala medije koštati nekoliko hiljada evra, a da je za odgovorno lice, ukoliko se procena ne uradi, zaprećena kazna zatvora od tri meseca do pet godina ili novčana kazna od 100.000 dinara do milion dinara. Ukoliko do 1. jula ne dobiju nove vlasnike, zakon o javnom informisanju predviđa da zaposleni imaju pravo na besplatne akcije a ukoliko to ne žele, sledi brisanje medije iz registra. UNS podsjeća da su čelnici Ministarstva kulture i informisanja do sada tvrdili da se rokovi neće pomerati, a da zakon garantuje 1. jula besplatnu podelu akcija medijskim radnicima ukoliko se ne pojavi zainteresovani kupac. UNS smatra da bi ova zakonska obaveza morala da ostane na snazi, bez obzira na eventualno produženje roka privatizacije. UNS poziva i Ustavni sud da po hitnom postupku razmotri inicijativu za ocenu ustavnosti zakona o javnom informisanju i medijima, po kojem je privatizacija svih medija, odnosno povlačenje države iz medije, obavezno,